Mesec novembar, kakav je bio ove godine sa nadprosečnim temperaturama, uticao je da se laganije oblačimo, a i vazduh koji udišemo ovih dana uglavnom je lošeg kvaliteta. Tu su i mnogi drugi faktori koji utiču da najmlađi u vrtićima, predškolskim ustanovama i školama počinju da se žale na određene tegobe. Kaže da je bronhitis, pa dobili smo inhalaciju, to ćemo ispoštovati, sirup popiti i bit će bolje. Šta te boli? Respiratorni sistem je najotvoreniji sistem čovjekovog organizma koji je u neprekidnoj komunikaciji sa spoljnim svetom. Shodno tome, infekcije ovog sistema predstavljaju najčešće infekcije u humanoj populaciji. Uzrok su respiratorni virusi. Bolest je sezonskog karaktera, češće u hladnim vremenskim periodima. Prenosi se vazdušnim putem od inficirane osobe kašljem i kijanjem. Mi smo u jesenjem vremenu, kada krenu jesenji meseci i zima, povećava se broj dece sa respiratornim infekcijama, kako dece, tako i odraslog stanovništva. Naši roditelji znaju već šta ih čeka, vrtići i škole rade uveliko, tako da znači deca nam sada u povećanom broju dolaze. Ja bih želeo da ih sve pozovem, znači da prvo dovoljno preko dana spavaju, da raznovrsno jedu, da umereno budu fizički aktivni i to su neki nespecifični načini da se zaštitimo od respiratornih infekcija. Posle savjeta lekara ostaje roditeljima i da ga poslušaju, jer iako inficiranje nastaje u školskim ustanovama, deca i dalje moraju pohađati nastavu, družiti se, a kao što je doktor Orovec rekao, hranite se zdravo i što prirodnije sa dosta svežeg povrća i voća koje će vam obezbediti neophodne vitamine. Pijte dosta tečnosti u vidu toplih napitaka, čajeva, limonada.